Sa ponosom ističem da je Mlekarska škola dobitnik jednog velikog priznanja za doprinos obrazovanju, kvalitetan i uspešan rad u 2018. godini i razvijanje preduzetničkog duha kod mladih. U organizaciji Rotary kluba, a u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, organizovan je prijem u Beogradu, u hotelu Metropol, u subotu 2. marta, tako, gde je Mlekarska škola, pored četiri druge škole iz naše zemlje, dobila zaista jedno veliko priznanje koje će samo doprineti našem dalju posticaj za dalji rad, uspešan i predusretljiv prema svima. Naravno, što kažem, ovo je ujedno jedna velika obaveza za Mlekarsku školu i činit će nas da budemo još bolji. Ovo je nagrada inače za preduzetništvo i za naša postignuća u prethodnoj 2018. godini, koja se samo nadovezuje na nagradu koju smo dobili na sajmu, na Novosadskom sajmu Putokazi, kao da je škola od značaja za kvalitetan obrazovno-vaspitni rad. Inače, u prethodnoj godini, što se tiče konkretno najkonkretnije preduzetništva, imali smo puno aktivnosti na sajmovima, na takmičenjima u Leskovcu, Nišu, Sokobanji. Kao kruna svega toga došlo je takmičenje u Plovdivu, međunarodno takmičenje, gde smo zaista stavili dubok trag. Ono što je meni kao direktoru Mlekarske škole impozantno i čini ponosnim da su deca iz Mlekarske škole imala tu čast i privilegiju da se upoznaju sa drugim razmišljanjima, sa drugim preduzetničkim duhovima i razmišljanjima mladih kako iz Srbije, tako i iz zemalja regiona.